širom sveta je uz spektakularne vatromete i muziku dočekan početak 2014. Milion građana je, uprkos niskim temperaturama i pojačanim mjerama obezbeđenja, na njujorškom Times Square-u satima čekalo spuštanje ogromne kristalne kugle tačno u ponoć. Čast da pritiskom na dugme pokrene kuglu pripala je sudiji Vrhovnog suda Sonji Sotomayor, inače Njujorčanki, s obzirom na to da je upravo u novogodišnjoj noći došlo do promjene na funkciji gradonačelnika. To be part of it, New York. New York je samo jedan od mnogih gradova širom svijeta gdje je nova godina dočekana na ulicama i trgovima. Oko 2 miliona ljudi je početak 2014. proslavilo na jednoj od najvećih novogodišnjih zabava u svijetu, na čuvenoj Copacabana plaži u Riju. Putovao sam u veliki broj zemalja, ali se ništa ne može uporediti s ovim. Morate da dođete u Rio i vidite ovo. Stvarno je neverovatno. U Londonu okupljeni su počašćeni jestevim konfetama sa ukusom banane, naranđe i breskve, dok su gledali vatromet iznad Trafalgar Square-a. Najveći spektakl ipak je bio u Dubaju, gdje je ogroman vatromet obasjao najveću zgradu na svijetu, Burdž Kalifu. U pokušaju da obori svjetski rekord, grad je pripremio pirotehnički performans u okviru koga je ispaljeno oko pola miliona raketa. U Moskvi nova godina je po tradiciji dočekana na Crvenom trgu, ogromnim vatrometom iznad Kremlja, uz jake mjere obezbeđenja zbog terorističkih napada u Volgogradu. Svima želim srećnu, dobru i mirnu novu godinu, bez ratova, sukoba i katastrofa. U Pekingu vatromet je obasjao dijelove velikog kineskog zida, na čijim bedemima su okupljene zabavljali plesači, pjevači i bubnjari. Nikada nisam ovako proslavila novu godinu. Ranije proslave su bile prilično obične, ali je obeležavanje nove godine na kineskom zidu stvarno nešto posebno. U Tokiju početak godine konja označen je starom budističkom tradicijom sa 108 udaraca u ogromni gong. Nakon što je Tokio dobio organizaciju olimpijskih igara, nadam se da će ovo biti godina u kojoj su svi u Japanu srećni. U Sidneju blizu 2 miliona ljudi uživalo je u spektakularnom vatrometu koji je po prvi put u posljednjih 10 godina ispaljen sa zgrade čuvene Sidnejske opere. Nekoliko sati ranije, u 2014. među prvima su ušli i stanovnici Novog Zelanda.